Pristanište koje okuplja raseljena izbjegla lica iz Ukrajine i Rusije juče 5. marta obilježila je godinu dana postojanja. Oni su tim povodom organizovali akciju čišćenja plaže i zelenog pojasa uz obalu od otpada. Od početka rata u Ukrajini u Crnoj Gori je zbrinuto 8.000 ljudi iz Ukrajine, Rusije i Bjelorusije. Zato je grupa volontera iz tih zemalja u saradnji sa domicilnim stanovništvom organizovala fondaciju Pristanište. Počeli su tako što su 5. marta prošle godine iznajmili prvu kuću od 10 stanova, smjestili prve izbjeglice, obezbijedili im hranu, savjetovali ih. Pomogli im u traženju posla, upisu djece u školu, omogućili im psihološku podršku. Da bi godinu dana kasnije iznajmljivali tri velike kuće u Budvi, u kojima može istovremeno da boravi do 30 porodica, svaka u svom stanu. U protekli godinu dana u okviru smještaja Fondacije Pristanište boravilo je 639 osoba, uključujući 161 dijete i 47 kućnih ljubimaca. Ukupno su pružili podršku za 1845 ljudi. Celebrating one year of our foundation. Vasilije iz Fondacije Primorska za Polis je rekao da su to uspjeli zahvaljujući 432 volontera, a posebno ističe donacije ljudi koji žive u Crnoj Gori, a koji su dali 24.721 euro. Zato su u znak zahvalnosti za gostoprimstvo organizovali akciju čišćenja budvanske plaže od otpada koje je olujno more izbacilo na površinu. Tokom cijele ove godine naši štićenici i mi naišli smo na toplu dobrodošlicu kako od strane vlasti, tako i od lokalnog